Vlada Brčkog distrikta dala je danas saglasnost za nabavku dodatnih 48.000 doza vakcine protiv COVID-19, što će biti dovoljno za vakcinaciju još 24.000 građana. Šef vladinog odjeljenja za zdravstvo i ostale usluge Sead Šadić rekao je da će distrikt moći da vrši nabavku isključivo onih vakcina za koje dobije saglasnost Evropske agencije za lijekove i Agencije za lijekove BiH. On je podsjetio da je vlada krajem decembra uplatila kompletan avans za nabavku prve količine vakcine COVAX od 32.000 doza za potrebe 16.000 građana. Mi smo se ipak kao vlada Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine zajedno sa entitetima odredili ipak da pokrenemo i direktnu nabavku vakcina. Kada je riječ o broju vakcina koji je neophodan, dodatno pored ovoga iz instrumenta COVAX, mi smo se odlučili da to bude količina od 48.000 doza vakcina, što odgovara za potrebe 24.000 stanovnika distrikta. Kada zbrojimo, znači, iz prvog kontingenta koji očekujemo iz instrumenta COVAX-a od za 16.000 stanovnika distrikta ovog 24, mišljenje medicinske struke sa područja Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine jeste da će odgovarati potrebam stanovništva koji su potrebni da izvrše vakcinaciju protiv COVID-a. Šadić je dodao da bi do kraja sedmice trebalo da bude završen i dat na usvajanje vladi plan vakcinacije, kao i finalizovan postupak nabavke frižidera za skladištenje vakcina, da bi već od 10. februara distrikt bio spreman za prijem prvih doza vakcina. Mi još uvijek nismo usvojili plan vakcinacije. Ja sam kao šef odjeljenja već prvi radni dan, znači 19. januara, izdao nalog pod odjeljenju za javno zdravstvo da se sačini plan vakcinacije po prioritetnim grupama, zavisno od količine i isporuke kako to bude pristizalo. Sam plan očekujem da ćemo do kraja ove sedmice zvanično ga sačiniti, usvojiti na kriznom štabu u zdravstvu i zatim staviti štabu Brčkog distrikta i vladi Brčkog distrikta na razmatranje i usvajanje. Vlada je na današnjoj sjednici dala saglasnost i za rekonstrukciju i zamjenu tri lifta u zgradi bolnice i jednog u zgradi grudnog odjeljenja.